Koristim priliku da svim muslimanima i muslimankama u Bosni i u dijaspori čestitam nastupajuće Mubarek dane, Bajramske dane, Ramazanskog Bajrama, Bajram Šerif, Mubarek Olsum, sa posebnim akcentom na dovu Allahu Đelešanuhu da postačima i klanjačima primi naše namaze, naše dove, naše postave, da nas očisti i da tako čisti dočekamo Bajramske dane, da ih provedimo onako kako Allah Đelešanuhu zadovoljan, a da i činimo dovu onima koji nisu postili klanjali, a raduju se Bajramu, da kažemo i za njih da i oni odluče dogodini da se ožene i da vide kako je živjeti u braku i u bračnoj zajednici, kao onaj koji kad se ženi, on se pravo veseli, a oni svatovi mu dođu, eto da bude svadba što veličanstvenija i veselija. Tako i nama, ovi su dobro došli, ovi što nisu postili klanjali, a dođu na Bajram, oni su kao naši svatovi i neka ih među nama, ali pravo se veseli onaj ko se ženi. Pa se i Bajramu Ramazanskom pravo veseli onaj ko je postio i oni se veseli u iftarima koje je dočekivao. Pa tako da i oni osjetije pravu draž Bajrama, nek se i oni oženi i činimo Allahu dovu da oni vide kako je lijepo postiti iftare, dočekivati i pravo se Bajramima radovati, pa da tako nas Allah usmrti kao muslimane i da se ovako u dženetu zajedno svi veselimo. Amin, arhamer rahimin.